Može se reći da je taj zbornik izašao posle dve godine strpljenja da se održi njegova promocija. Glavni uzrok je bila pandemija. Zbornik je izdao i konkurs organizovao umetnički klub Raskovnik iz Smedereva. 17.9. je konačno ove godine održana ta promocija u saliku Centra za kulturu u Smederevu. U zborniku je zastupljeno 83 autora sa po tri pesme. Autori su iz regiona, pored naših domaćih, znači iz Hrvatske, iz Republike Srpske, iz Bosne i Hercegovine, Severne Makedonije, Crne Gore i Slovenije. I ima tu autora iz Italije, Švedske, čak i iz Australije. Sad da nabrajam, neke bi sigurno i zaboravio. Uglavnom, zbornik je međunarodnog karaktera i ima izuzetno dobrih autora i dobrih stihova o vinu, vodi i rakiji. I Šida su na tom konkursu učestvovali i prošli, znači iz naše opštine, Rada Krsmanović, Slobodan Cvitković i ja, što je veliki uspjeh za ovu našu sredinu. Mi nastavljamo i dalje da učestvujemo na tim konkursima koji predstoje. Sad predstoji konkurs Skora, Saveza književnika o otadžbini i rasejanju, Sazvežđa 22. Pa konkurs Reč u vremenu Srpskog umetničkog društva iz Beograda i Garavi sokak, tradicionalni Garavi sokak u Inđiji, koje sve su to tradicionalne međunarodne književne manifestacije.